U Palati Srbije potpisano je 14 ugovora u prvoj etapi javnog konkursa za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije. Trajni ugovor potpisali su Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu, gradonačelnici i predsjednici opština na čijim se teritorijama nalaze kuće i dobitnici bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom. Veliki dan za Republiku Srbiju, za srpska sela. Danas oblikujemo jedno novo lice Republike Srbije, oblikuju ga naši prijatelji, muškarci i žene sa svojom decom, koji danas ovde iz ove palate kreću u svoje domove. Ovo je jedan početak ozbiljnog, sistemskog i sistematičnog rada. Krećemo i očekujemo da iduća godina uzme pun zamajac, a da ovih 14 kuća, koliko smo danas dodelili, bude prva etapa, a naš cilj je da onih 150.000 praznih kuća u Srbiji u narednim godinama ili decenijama popunimo. Novac je dodeljen prema uredbi o utvrđivanju programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije za tekuću godinu. Od 12 parova iz grada u selo prelazi njih 5, dve porodice iz Pirota, jedan par iz Beograda, jedna porodica iz Vladičinog Hana i jedna porodica iz Bačke Palanke. Najbrojnija porodica iz Pirota koja ima 4 dece i odlazi u selo Berilovac. Prosek godina podnosilaca prijave 35. Profesije prvih 14 učesnika konkursa koji su dobili kuće su raznolike: profesori, filozofi, informatike, poljoprivrednici, IT stručnjaci, hemičar, ekonomisti, autoelektričari, projektant, vaspitač, prerađivač mleka i drugi. Najveći iznos za nekretninu u vrednosti od 1.200.000 dinara dodeljen je u opštini Kikinda, selo Nakovo, za objekat površine 90 i parcelo od 1.746 kvadrata. U rangu najvećeg iznosa je i kuća u opštini Bač u selu Vajska, gde porodica sa dvoje dece postaje vlasnik parcele površine 420 kvadrata sa zemljištem pod zgradom 60 kvadrata i drugim objektom površine 18 kvadrata. Najniži iznos je za nekretninu u vrednosti od 834.848 dinara i dodeljen je supružnicima u opštini Pirot, selo Vlasi, za parcelu površine 409 kvadrata, kuću od 82 kvadrata sa pomoćnom zgradom od 52 kvadrata. Podsećamo, ovim programom predviđena je dodela bespovratnih sredstava mladim bračnim i vanbračnim parovima, samohranom roditelju i mladom poljoprivredniku poljoprivrednici do 45 godina života za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, koja može da se nalazi na teritoriji svih naseljenih mesta Republike Srbije, izuzev u gradskim i opštinskim sedištima i prigradskim naseljima.